State of Exit Zona ove godine okupila je više od 20 organizacija civilnog društva, institucija, organizacija za mlade i studijskih organizacija koje su ovom prilikom predstavile svoj rad i aktivnosti, a osim toga promovisane su i dve važne inicijative za grad Novi Sad. Jedna je Open Somlanska predstavnica Evrope Novi Sad za 2019. Imamo i EPK, to je Evropska predstavnica kulture za 2021. godinu i mi smo zajedničkim snagama ovu zonu izneli ovde na Exit Festivalu. Festival postoji 16 godina, toliko i postoji ova zona, a cilj same zone jeste da okupi organizacije, da mladim posetiocima približi i prenese pozitivne poruke pravih društvenih vrednosti. Novi Sad je ostvario istorijski uspeh ulaskom u finale za omladinsku predstavnicu Evrope 2019. i Evropsku predstavnicu kulture 2021. godine. Stoga, ovogodišnja State of Exit zona bila je u znaku Novi Sad predstavnica mladih i kulture. Budući da je ovogodišnji slogan festivala bio Exit Magic, sve organizacije koje su se predstavljale festivalskoj publici na Exit of State zoni, umesto letaka dobile su zadatak da osmisle svoju magičnu ličnost, superheroja ili superherojku koja najbolje predstavlja njihov rad, aktivizam, ono za što se zalažu i vrednosti koje promovišu. Imamo štand ovde gde predstavljamo našeg super magičnog volontera koji pomaže svima. Cilj jeste da kroz ovo samo prikazivanje prikažemo u stvari naš rad, čime se mi se bavimo kao organizacija i da na taj način podržimo Novi Sad kao Evropsku predstavnicu kulture. I kao predstavnik smo izabrali Diogene. Diogen je bio cinik, ali u antičkom smislu neka moderni cinik. U tom smislu Diogen je bio cinik da je verovao da su ljudi u suštini dobri, ali da nešto nije u redu sa društvenim sistemom i da uopšte nije u redu sa društvom i da to društvo zapravo ugrožava čovekovu prvobitnu prirodu, to je da je čovek dobar u suštini i time se iskreno i bavimo promovisanjem tih nekih kulturnih vrednosti. Na State of Exit zoni sa simboličnim početkom u 20:21 održana je promocija novog vizualnog identiteta projekta Novi Sad 2021 sa kojim se naš grad kandiduje za Evropsku predstavnicu kulture 2021. godine. Promocija je sadržavala zanimljive aktivnosti u kojima su učestvovali posetioci festivala. Dok su jedni od kocki sa slovima iz logotipa stvarali pojmove koji ih asociraju na projekat Grad Novi Sad Evropska predstavnica kulture 2021. godine, drugi su učestvovali u igri u kojoj su proživali svoju budućnost. Razmenjujući iskustva, posetiocima je rečeno gde će biti 2021. godine, a oni su iznosili svoje želje i vizije kako će Novi Sad izgledati baš te godine.